Radno mesto bez računara se ne može više zamisliti. Na rad sa kompjuterom od skoro su primorani lekari koji u proseku pred monitorom provedu 4 sata. Unoseći podatke pacijenata u elektronskom formatu, zdravstveni radnici sa tastatura sakupljaju bakterije koje dalje prenose. O profesionalnim rizicima tokom rada na računaru Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika Niš održao je skup na kojem se diskutovalo o ovoj sve češćoj pojavi. Prilikom rada za računarom su praktično angažovani svi sistemi i organi. Dolazi do oštećenja skoro svih sistema i organa, ali naročito su dva sistema pogođena, to su koštano-zglobni sistem sa brojnim tegobama, sa brojnim oštećenjima, o čemu će biti jedan poseban rad. Zatim oči su naročito oštećene tokom rada na računaru i jedan rad smo posvetili tom problemu. Rad na računaru zdravstvenim radnicima stvara brojne probleme, a najčešći simptomi su suvoća oka, a često su ugrožene i kosti i mišići. Rešenje specijalisti medicine rada vide u prevenciji. Postoje razne vežbe, znači određene pauze, voljno treptanje, ako je potrebno korišćenje veštačkih suza, redovni oftalmološki pregledi, kako je koleginica malo pre navela, pravilan položaj ekrana, i određene vežbe za oči. Među tih 100 radnika 95% je pokazalo da ima promene na ostomišićnom sistemu i najveći procenat je bio u promenama u lumbalnom delu kičme, a najmanji oko 92% je bilo u ramenom pojasu, što nije tako mali broj. I što se tiče znači svih tih promena, mi smo u stvari isprobali, odnosno u samom radu smo naveli svu prevenciju koja je potrebna, odnosno neophodna za sprečavanje svih tih oboljenja koje su danas veoma česta i kako smo pronašli znači u našem radu veoma mnogobrojna. Prevencija mogu biti i vežbe joge. Doktorka Slađana Majkić ističe da bi u joga centre trebalo ići najmanje 3 puta nedeljno, a u toku smene uraditi i 10-minutno istezanje koje će vas razdrmati i sprečiti neželjene efekte rada na računaru. Vežbe joga položaje sa različitim tehnikama disanja otklonit će sve nagomilane napetosti koje postoje u našem telu. Uz to, ta disanja i vežbe ojačat će muskulaturu, abdominalnu muskulaturu i opšte pojačat će statiku našeg tela, tako da će se otkloniti, prevenirati obstipacija koja je inače prisutna, zatvor koji je inače prisutan kod dugog sedenja i otklonit će se sindrom koji je vezan za noge zbog loše cirkulacije koja je kompromitovana u toku sedenja. Zavisnost od računara polako se javljaju u našem društvu. Istraživanje sprovedeno u Makedoniji pokazalo je da od ove bolesti boluje 7% građana. Prema Jovanovićevim rečima, leči se kao i sve ostale bolesti zavisnosti.